čovjek među nama bi. Znači, ovdje ne želi da se kaže da je tako postupao jedan ashab, dva ashab ili tri ashab, nego da je to bilo nešto opšte poznato u prvoj generaciji. Kana rađulu minna ila hakuma ašra ajati. Čovjek među nama, to jeste mi ashab, kada bi naučio 10 ajeta, kada bi naučio da mu je 10 ajeta iz Allahu subhanahu wa ta'ala knjige, lam mu javiz kunna hatta ja'rifa ma'alihim. Ne bi prelazio na sljedeći 10 ajeta dok ne bi naučio značenje tih, dok ne bi naučio značenje tih ajeta. Također je imam Tabari u svom tafsiru zabilježio predaju od Ibn Abi Mulejke koji nam govori o tome kako je Mujahid. Mujahid je jedan od učenjaka tabiina koji je bio poznat po tafsiru. Znači bio je poznat kao veliki učenjak u tafsiru. I on je bio učenjak Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. A Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu znamo kako je njegovo mjesto kada je pitan kod Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je za njega dobio, za njega učio Allah subhanahu wa ta'ala dovu da ga Allah subhanahu wa ta'ala poduči, da ga poduči razumijevanju i da ga poduči tadbiru Kur'ana. Kaže Nabi Mulejke, kaže vidio sam Mujahida, rejtu Mujahida, jes'alu Ibn Abbas i tafsir wa mahu Allah. Kaže vidio sam kako Mujahid pita Ibn Abbas, kako ga pita u tafsiru, a kaže sa sobom je imao ploče. To jeste što mi danas koristimo listu, sa sobom je imao ploče, imao listo. Pa kaže Ibn Abbas mu govorio uktu, piši, piši ono što ti kaže. Pa kaže Mujahid, hatta sa'alhu an tafsiru. Pa kaže, tako je bilo, kaže, sve toga nisam pitao o tefsiru, o komentaru cijelog, o komentaru cijelog Kur'ana. O komentaru cijelog Kur'ana. Također je Muhammed ibn Ishaq prebio, zabilježio predaju, također od Mujahida da kaže, kaže, aletu Kur'ana, aletu Abbas, talafi mrat. Kaže, predočio sam Kur'an, odnosno proučio sam ga, pred Ibn Abbasom tri puta. Min Fatiha mi ila Fatiha. Od početka Kur'ana do kraja Kur'ana. Znači, proučio sam, učio sam jedin Kur'an. Međutim, nije učio samo, znači, kiraat. Kaže, predočio sam pred Ibn Abbasom Kur'an tri puta. Kaže, uqifuhu anda kulli ajatin as'aluhu anda. Kaže, zaustavljao sam ga na kraju svakog ajeta i pitao sam ga o tefsiru, o značenju tog kuranskog ajeta. Znači, pogledajte te prike, znači, kod Mujahida, tog poznatog mufessira, znači, da je pred Ibn Abbasom, radijallahu ta'ala anhu, znači, također, ti veliki mufessir, da je tri puta, ne samo jedan put. Zamislite što znači, na primjer, da neko pred nekim prouči jednu kuransku suru tri puta. Ja zamislite što ono znači da ga zaustavi kod svakog ajeta i kaže šta je značenje tog ajeta. Jer ono što je upravo pouka i poruka, jeste da čovjek zna šta taj ajet poručuje, šta taj ajet poručuje. I nije samo ponekad čovjek se zaustavi samo na komentaru nekog ajeta i pročita, na primjer, kaže Ibn Abbas, kaže Ibn Mesud, kaže ovaj. Međutim, nije razumio šta je pouka tog ajeta. Međutim, namjera da čovjek kada spozna komentar nekog kuranskog ajeta, da zna šta je pouka i poruka toga. I zato ćete vidjeti neke komentatore Kur'ana, kako, na primjer, nakon što prokomentariše jedan kuranski ajet, kaže iz ovog ajeta se izvlače sljedeće pouke. Ili na kraju neke kuranske sure, kaže iz ove kuranske sure se izvlače sljedeće pouke i pouke. Pa tako, na primjer, Šejh Sa'di u svom tefsiru, na kraju sure Jusuf, izvlači i spominje 45 pouka i poruka iz sure Jusuf. Dok neki kažu da je Šejh Islam ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi, da je izvukao 1000 pouka iz sure Jusuf. Da je izvukao 1000 pouka i poruka iz sure Jusuf. Zatim, ova briga koja je bila kod prvih generacija kada je u pitanju razumijevanja Kur'ana, također je bila poznata i kod drugih učenjaka koji su u isto vrijeme bili poznati po nekim drugim naukama, kao što su primjer u hadisu. Na primjer, mi znamo koji je bio Imam Ahmed ibn Hanbel, koji je bio Imam Ahmed ibn Hanbel. Bio je učenjak u fikhu i bio je također poznati u hadisu koji ima veliko veliko svoje djelo, Muslim. Međutim, imamo danas čuo da Imam Ahmed također ima tefsir. Da Imam Ahmed također napisao tefsir u kojem je spomenuo 150.000 predaja. Da je napisao tefsir u kojem je spomenuo 150.000 predaja. Međutim, ti tefsiri nisu poznati toliko zato što se je desilo da se jedan broj njih izgubio ili da su ostali određeni dijelom. Jer to je bilo, znači, kroz istoriju Islama, desilo se kod velikih islamskih učenjaka da su napisali dijela, međutim da su ta dijela izgubili. Pa je tako ono što se prenosi, veliki broj historičara i učenjaka, da Imam Ahmed napisao tefsir, al-Kabir, u kojoj je spomenuo 150.000 predaja.
Imam Buhari, Muhammed Ismail al-Buhari, pisac sahiha, također jedan od najvećih hadisa, je također imao, je napisao, bio tefsir, je bio također napisao tefsir. To se također prenosi i od drugi, kao što je Ebu Davud, pisac Sunena, također Ibn Mađah. Znači, u svi u njih zabavljamo i vidimo ono što kaže Šejh Islam Intervija Rahmetullahi Alejhi, što sam spomenuo na njegov govor, da su tabiini, to jest generacije koje su dolazile poslije, koje su ostale na tom pravu, da su tefsir razumijevali Kur'ana, prihvatali, da su prihvatali isto onako kao što su prihvatali, kao što su prihvatali Sunnet. Da se tako isto prenosi kako su putovali stotinama kilometara da čuju ili da nauče komentar nekog Kur'anskog. E da ga vraću, pogledajte. Znači čovjek malo da, ako što kažemo, logični razmisli. Znači kakva je fajda, kakva je pojenta? Da čovjek uči ajde, da uči te sure, ako ne poznaje značenje toga. Ili ako ne poznaje nešto ta sura uči. Na primjer, ponekad se može desiti čovjek, na primjer, ne poznaje arapski jezik. I ne može, na primjer, poznavati šta svaka riječ znači. I, na primjer, nekada ćemo vidjeti da neki mufesir, komentator Kur'ana, zastane na samo jednoj kuranskoj riječi i na nekoliko stranica pojašnjava što znači to. Ili, na primjer, gramatički položaj te riječi u toj kuranskoj suri. Međutim, ono što čovjek može, jeste, na primjer, ako zna, šta ja znam, kažemo sad, zna suru El-Qari'a, Mel-Qari'a, ili zna El-Hakum al-Takafi. Zna to napomeni da zna sam sebi napraviti nekoliko stvari da kaže ova kuranska sura upućuje na ovo, upućuje na ovo i upućuje na ovo. I znači sutra na kraju krajeva čovjek da podučava svoje dijete da zna da kaže, da zna da kaže nešto upućuje ova kuranska sura. Draga braćo, kako je bilo kod prvih generacija? I zato ćemo vidjeti. Znači zato ćemo vidjeti jednu stvar. A to je da su prve generacije, sada se, da ostanemo kod ashaba. Kod ashaba zato što su oni bili svjedoci objave Kur'ana. Znači ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem su kanu yushahidun nuzul al-wahy. Znači bili su svjedoci kako se Kur'an objavljuje. Pa su nekad bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada bi došli određeni ajet. Pa su gledali poslanika sallallahu alejhi ve sellem i opisivali njegovo stanje, njegovo fizičko i psihičko stanje kada mu dolazi, kada mu dolazi. I zato uvijek kažem, zato kod ehli sunnata i džamaata, ashabi su na jednom posebnom mjestu. I zato poimanje ashaba, način kako su oni poimali vjeru, to je jedan od šerijatskih dokaza. I zato Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi često navodi u stihovima kad kaže al-ilmu qala Allahu qala rasul qala ashab. Znanje, znači pravo znanje, kaže Allah, kaže poslanik i kaže ashab. Kaže Allah, kaže poslanik i kaže ashab. Normalno, ashabi nisu nepogrešeni. Međutim, zbog čega se ovdje kaže, kažu ashabi? To jeste, kako su nam oni primijeli, kako su oni razumili Kur'an i Sunnet. Jer nije kroz istoriju Islama, nije bila ni jedna sekta, nije se pojavila ni jedna sekta. A da nisu za svoja mišljenja uzmali dokaze iz Kur'ana i Sunnet. Kao što ćemo spomenuti nekoliko primjera. I da nisu govorili, ono što mi kažemo, to se temelji na sljedećim kuranskim ajetima. Ono što mi kažemo, to se temelji na sljedećim hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato poimanje ashaba, pogotovo poimanje tefsira, komentara Kur'ana, je na jednom posebnom mjestu. I zato ćemo vidjeti, znači da oni pravci, one sekte, znači ako usporedimo njihova mišljenja sa mišljenjima ashaba, vidjet ćemo da se razilaze. Vidjet ćemo da se razilaze. I zato ćemo vidjeti da su ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na isti način prihvatali, da kažemo ovako, prihvatali su sve što dođe u Kur'anu, a zatim u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilo da se radi o hakimu, ili da se radi o halalu i haramu, ili da se radi o da'vi, ili da se radi o umrahu. Sve su to prihvatali kao istinu. Prihvatali su svojim srcem i svojim razumom. I zato nigdje nećemo vidjeti da su rekli Allahu poslanicima kako to. Kao što kasnije neki pravci koji su pojavili, koji su rekli da je prvi izvor poimanja vjere razum. I to je osnovna stvar koja Mu'tazila. A u tome su i slijedili i oni koji su bili na pravcu Mutakellima, kao i Ša'ari, Maturidi i drugi. Da su rekli prvi izvor vjere jeste razum. A zatim dolazi tako, ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Pa ako dođe do kontradiktornosti između razuma i onoga što je došlo u predajama, to jest u Kur'anu i Sunnetu, onda u predajama, ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu, dajemo tumačenje koje će biti u skladu sa razumom. Ono da bude u skladu sa razumom. I zato neke, da kažem, poimanje neke ajeta kao što su i poimanje ashaba, kao su rekli, to je neprihvatljivo.
Poima neke hadisa koji su došli od poslanika alejhi salatu vesselam, pa makar bilo u Buhari, rekli su to ne prihvatili. I zato i dan danas imamo ljudi koji poriču hadise koji su došli u Buhari. Kao što na primjer sihr poslanika sallallahu alejhi vesselam. Da je poslanik sallallahu alejhi vesselam kaže sihr. Hadis u Buhari, oni kažu ne, to ne prihvatili. Kako da poslanik sallallahu alejhi vesselam bude u sihr? Međutim, to došlo u Buhari i povod objave sura kola uzbu rabbi falak i kola uzbu rabbi nas jeste bi upravo radi toga nađa. Međutim, vidjet ćemo da su prihvatali ono sve što dolazi i sa svojim srcem i sa svojim razumom. Pa tako negdje nećemo vidjeti da su ashabi poslanika sallallahu alaihi sallam došli poslaniku alaihi sallatu sallam i rekli Allahu poslaniče, kako to sudi da, pa tamo se spominje nešto 50.000 godina, pa dan koji dan godina, kako to da razumijemo? Znači nećemo to vidjeti. Ćemo vidjeti da su došli, kada je poslanik sallallahu alaihi sallam spominio neke preznake sudnjeg dana, da kažu Allahu poslaniče, kako to? Kako to da jedna velika ogromna rijeka presuši, da dole bude zlato, da bude ovo, je to moguće? Ne, nego su sve to prihvatili. Također, kada je bilo razumijevanje halama i harama, kad dolazi čovjek poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji ima zlatni prsten, kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je to zabranjeno, čovjek baca to. Ili kada je objavljen ajet o zabrani alkohola, da su nad njim tekle rijeke, da su tekle rijeke alkohola. Znači, na sav, na jedan da isti način su prihvatili sve što je došlo. Ono što je poslije toga došlo kod islamskih učenjaka, da kažemo podjela po navodnicima vjere na akidu, na ahlak i na fik. To je došlo samo u smislu da bi se lakše ljudima, da bi se lakše ljudi podučili. Da bi se lakše ljudi podučili, da ima da kaže, ima tamo nešto što se zove fik. Ima određen broj kuranskih ajeta koji govori o profesima. Ima određen kuranski broj ajeta koji govori o tome. Ima određen broj kuranski ajeta koji govori o tome. Međutim, ni u kom slučaju da su jedan dio prihvatali da su drugi odbacivali. I zato jedna od najvećih novotarija, od najvećih savremenih novotarija, jeste poimanje vidjeti na ovakav način. Znači ove podjele koje su došle, dobro pa, obrata naš novo, ove podjele koje su došle na ahla, na akidu, na halal i haram, došle su kako bi se ljudima lakše predočilo. Međutim, ni u kom slučaju da neko kaže ja prihvatam ovo. Ja sada govorim samo o akidu, govorim o akidu, govorim o akidu, međutim, ahla, hoćemo nekome učiniti zulu, nećemo nekome učiniti zulu, to nije sada bitno. Normalno, sada imaju stvari koje su bitni od njih. Međutim, da čovjek kaže, sada meni je vidno halal i haram. Znači da znam da li je ovo halal, da li je ovo haram. Međutim, druga sad je toliko nije bitno, ne. Znači, praca i sunna kao džamaata jeste da sve stvari prihvata na jedan način. I zato, na primjer, ako pogledate nekada, na primjer, došli kuka dođe neka knjiga, ili pogledate neko predavanje, neki zabudili se, kao što su na primjer šije, znači vidjet ćete u glavnih karakteristika i sekti da govori samo o jednoj stvari. Da govori samo o jednoj stvari. Čitav u svoju vjeru gradi na samo jednoj stvari, po jedan dio vjeru. I zato, na primjer, pogledajte, ja nekada namjerno upalim neke šiitske kanale, da gledam njihova predavanja. Znači, ljudi spomenu u 10 minuta, 300 puta spomenu Husein, radijallahu ta'ala anhu. Normalno, Husein radijallahu ta'ala anhu ima mjesto kod ahli sunnata wal jamaata. Ahlul bejt ima mjesto kod ahli sunnata wal jamaata. Međutim, da spominješ 100 puta više Huseina, nego što spominješ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači čovjek koji ima zdrav razum, će ukazati da to nešto tu nije u redu. Ili da kažemo tu i kod također isto i kod drugih pravaca. U svakom slučaju, znači ovdje vidimo da su ashabi i prve generacije, da su prihvatali ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su prihvatali i svojim srcem i svojim razumom. Zbog čega sada kažemo oni svojim srcem i svojim razumom? Zato što neki pravci, kao što je to prvi takav pravac koji se pojavio, bile su Mu'tazile. Međutim, poslije toga sljedbenici Irmul Kelama su prihvatili veliki broj stvari od Mu'tazila. Poslije primjer, kako rekao, da je glavni izvor vjere al-aql, razum. I rekli su čak onaj koji ne spozna Allah djelašanu razumskim dokazima, da je njegov imam upitan. Zato kažu stihvar, u kullu man qallada bi tawhidi, imanu la yahu la yahu bi tawhidi. Kogod slijedi u tawhidu, to jeste ne poznaje ličke dokaze spoznaje Allah subhanahu wa ta'ala, imanu la yahu bi tawhidi. U njegovom imanu ima mankunost. U njegovom imanu ima mankunost. I zato su došli. Naprimjer, oni su odbili da prihvate pojmanje Allahu i Đelešanu u svoj stava onako kako su to pojmanje stava. I zato u Kur'anu i sunnetu, na primjer kada se spomeni da se Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao iznad arša, a sahabi su shvatili da Allah Đelešanu se uzdigao iznad arša, znači onako kako nas obavijestuje u svojoj knjizi. Kako hoću toga, kako se uzdigao, u to ne ulazimo. Dok su učenjaci Ibn Kelama ušli i kažu, znači to da se Allah Đelešanu ovako
uzdigao. Ako kažemo da sam uzdigao, znači da je ograničen. Ako kažemo da je ograničen, kažemo da je to, ako kažemo da je to, znači, teologički princip. I kada se kaže, dobro, međutim, ashabi Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, su prihvatili i vjerovali su i prenešeno od njih. Zubor, sa Allah dželešanu uzdigao zadaš. Da Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu je spomenuo ruku i da Allah dželešanu ima ruku. Kaže, dobro, kaže, ashabi su vjerovali svojim srcem. Prihvatali su svojim srcem. Međutim, nisu prihvatali svojim razumom. Kaže, oni su bili na onom jednom, ono što bi se rekao, fini muslimani, dobri muslimani, oni sve što im se kaže prihvatali svojim srcem. Međutim, razumom, neke stvari nisu najbolje razumjeli. Znači, pogledajte, ovo je također jedno grženje ashaba Allahu, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato kaže šejh Abdulrahman Mahmud, kaže, čudite se, kako se čudimo kada šije grde ashaba Allahu, poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, ne čudimo se kada među ahli sunnatu vel džamaatu, i oni koji sebe pripisuju ahli sunnatu vel džamaatu, ima oni koji govore ovako svatanje. Govori da ashabi nisu razumno prihvatali i razumili neke kuranske ajete. I zato su dare, došla je izreka, za koji šejh Islam ibn Taymije kaže da je velika laž, a to je da su govorili sledbenici Ulul Kerama, kaže talijeku da naš pravac u vojvanju Allahu i Jalešanu u svoj slavu i ovoga, je kažu ahkem, je precizniji, on je precizniji. A talijeku to sahabe, a pravac sahaba, on je predaniji, on je ono više predaniji. Međutim, naš pravac, on je puno precizniji. Znači, zar je moguće da se kod sahaba nađe poimanje vjere da nije precizno? Znači da sve predsjedno razumije Allahu subhanahu wa ta'ala, ja. Sada da obratim pažnju jednu stvar, da je povežemo sa ovim o čemu govorim. Pogledajmo nastanak prvih devijacija od Kur'ana i Sunne, odnosno nastanak prvih sekte. Zna neko koja je bila prva sekta u islamu kao nastanak? Haridžije. Prva sekta koja se pojavila nisu Haridžije. Ili neki usporedno kažu Haridžije i Rafidije. Haridžije je Rafidije od Vestiše. Zbog čega? Zato što je to došlo, razilaženje oko Ali radijallahu ta'ala anhu. Kraj hilafeta Osmana radijallahu ta'ala anhu i pojava hilafeta Ali radijallahu ta'ala anhu. Šije su otišle u jednu krajnost. Znači počeli su da se otkriju Ali radijallahu ta'ala anhu. Neki su među njima ga smatrali Bogu, da ono bila je ta'ala. Dok su Haridžije s druge strane, znači smatrali ga nevijenim. Smatrali su ga nevijenikom njega i veliki broj ashaba koji je u tom sporu koji je bio stao na stranu Ali radijallahu ta'ala anhu. Međutim, ono što je zanimljivo, kada je pitanje razumijevanje Kur'ana, tefsira, jeste jedan događaj koji su spomenuli historičari, niste sigurno čuli taj događaj, kada je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu došao da raspravlja sa Haridžijem. Kada je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu došao da raspravlja sa Haridžijem. Znači, pazite, jedna skupina muslimana koji su bili svjedoci, znači, gledaju još uvijek ima među njima sahaba, znači tu koji su zatim, ima sahaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Među njima Ibn Abbas, znači znali su da on od svih sahaba ima posebno mjesto kada je u pitanju razumijevanje Kur'ana. I vidjeli smo kako je Mujahid sam hodio prema tome. Međutim, kada je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu dolazi da sa njima raspravlja, oni su rekli, njihove glavešine su rekli da raspravljajte sa njim. S ovim čovjekom koji dolazi, sa njim ne raspravljajte. Pa su rekli zašto? Kaže, zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže bel hum qawmun khasimun. Kaže, oni su narod. U 58. ajet sure Zuhr. Oni su narod koji raskrada. Tako da se ovaj kuranski ajet odnosi, odnosi se na nevjernike Kurejše. Odnosi se na Kurejše. Međutim, nevjernike. Normalno se hvala, vrti koja se hvala su bili Kurejše. Međutim, oni su rekli, Allah je našao za Kurejše, kaže, bel hum qawmun khasimun. Oni su narod koji voli raspravu. A kaže Ibn Abbas je Kurejši. I zato kaže Ibn Abbas je Kurejši. Znači pogledajte ovo poimanje, ovo je kuranskog ajeta. Znači kako? Znači jedan kuranski ajet. I zato vratite se na ono što smo rekli o poimanju sahaba. I sve dvije sekte, kao dokaz uzimaju ajete i hadise poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, pogledajte kako razumiju. Ovaj, ja sam namjerno odvojio upravo ovaj primjer da vidim. Znači kako kuranski ajet koji govori o nevjernicima Kurejšija i onima koji su se suprotstavili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželle šanuhu kaže da hum qawmun khasimun. Oni su narod koji ne spreda, koji voli razum, voli svađu. I taj je ajet, znači, u komentar tog ajeta, da kažem, ubacuju Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Zbog čega sam zato što je bio, Kurejši ovaj kuranski ajet govori o Kurejšiji.
Znači, ovo mi mogu još da govorimo. To jeste da pravimo poređenje, na primjer, kako, da kažemo, kako ova sekta, kako ova sekta poima neke stvari. A kako ova, na primjer, šije u svojim tafsirima. Na primjer, nažalost, prevodi se jedan takvi tafsir. Onaj, ovdje kod nas, u fundaciji Mulla Sadra, prevodi tafsir Mizana, od Tabatabaja, jednog poznatog šijskog mufesira, savremenog šijskog mufesira, koga smatraju obnoviteljom, budžetinom, reformatorom, kod njih, znači oni savremeni, bilo veliki poznati tekst od Jerisa i Mizana. I sad ova šijska fundacija Mulla Sadra prevodi taj tafsir. Naprimjer, taj komentator Kur'ana, kada komentarše sure, kada komentarše ajete sure Nur, o if, o potvrdu, naprimjer, znate, znači, slučaj sa Išom, radijel Allah tala anha, sa Fanih ibn Muhatam. Allah subhanahu wa ta'ala kažu, lau la jau alihi bi arba'ati šuhada. Zbog čega nisu došli sa četiri, zbog čega nisu došli sa četiri svjedoci. I znate da šije bili usli. Znači, da Iša, radijel Allah tala anha, nemoj bila i tala anha, nemoj bila. Ovaj komentator Kur'ana kaže, u ovim ajetima je dokaz da kada je upitan fikska strana, manjština, da Aisha radijallahu ta'ala anha ne bila. Sa fikske strane, zato što nisu došle četiri svjedoka. Međutim, kada je upitan sama suština, kaže sam, Allah najbolje zna šta je to. Kaže, Allah najbolje zna šta je to bilo. Znači, pogledajte jednog pristupa. I zato, na primjer, svi ti braci, znači obaveza je da se vratite na njihovu, normalno mi sad imamo vremena o tome da govorim, da se vratimo na historijski nastali, kako su nastali. I onda, kako su nastali od nekih budalještina i gluposti, poslije toga su morali svi tim ajetima i hadisima, i nisu mogli da je odbaci. Mogli su da odbaci hadise, poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kažu, ne prihvataju se hadise od ovog i vodnog sahabiću, i nisu mogli da odbaci Kur'an. I zato su bili primorani da dolaze sa tim predajama u kojima će šta, da kažem, podržati, dati potporu za ona svoje mišljenje na kojima su. U svakom slučaju, ako se radi, znači ovdje možda se čini da ponekad malo odem po teme, međutim, namjera je da vidimo kako su prve generacije poimale šta znači odnos prema Kur'anu, prema Allahu, da obrašaju u misli. I zato ako vidimo, znači prvo da se malo na tome završim, znači ako vidimo, ako obratimo pažnju, na primjer, na ibadet, to jeste odnos između čovjeka i njegovog gospodara subhanahu wa ta'ala. Znači vidjet ćemo jednu veliku, da kažemo, ponekad vidjet ćemo velike stvari, ponekad stvari koje ne možemo da razumijemo. Znači koliko su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili odani Kur'anu, koliko su bili odani ibadet. Da danas živimo velike stvari, ne možemo pojmati. Ili tabiini, ili tabiini. Znači da zamislite da čovjek kada čuje kuranski ajet ili kada prouči kuranski ajet, napadne u nesvijest. Kao što se prenosi od jednog od tabiina, da kada je proučio ajet sura Mudathir, fa idha nukira fi an-nafur, da je pao u nesvijest. U nekim predajama se kaže da je umro. Fa idha nukira fi an-nafur, kada se umre u rok. Međutim, čovjek što se više druži sa Allahom i Jalešanom Bogom, što više uči Kur'an, to posebno ostavlja traga na njegovo srce. Zavisi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji čita u noć provodi učeći jedan kuranski ajet. In tu'adhibhum fa innahum 'ibadun. Ako ih kazniš, pa oni su tvoji robovi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim. Ako ih oprostiš, pa ti si moćni njih. Znači zamislite da čita taj Kur'an, da samo taj njegov kuransku ajet, da čita u noć poslanik sallallahu alejhi ve sellem provodi učeći taj kuranski ajet. Učeći taj kuranski ajet. Zato kada se vrati na prve generacije selefa, su pisala zasebna djela u kojima su govorili o ahlaku, o moralu, onoga koji pamti Kur'an, onoga koji nauči čitav Kur'an, i onoga koji zna jedan dio Kur'ana. Allah nikada se vratimo na te knjige u kojima se govori kakav treba da bude moral onoga koji vam zna. Allah mi čovjek, ili onoga uopšte koji uči Allah za našu knjigu. Čovjek se znači kad vidi taj umor, ja ne mogu da opišem, na primjer, ako se vratim na govor Ađurnija u svom dijelu Ahlak Muhammeda kod Kur'an, kako govori, kakav treba da bude, kako treba da bude ponašan onoga kuća Allahu za naša razlog. Pa spominje predaj Ibn Mesuda radi Allahu ta'ala anhu kada kaže La yakun hammu ahadu ahadu sura. I kaže kada učite suru, neka briga jednog od vas ne bude kada će doći do kraja te sure. Ono da čovjek hajde da prouči što prije iz Kur'ana. Ili što prije nauči. Kaže, neka mu ne bude briga kada će doći do ahadu sura. Kada će doći.
kaže, kaže Ajubu, nego neka mu bude briga, meta je puno ljudi, neka bude briga, kada će biti od onih koji se boja Allah subhanahu wa ta'ala, kada će biti od onih koji strahuju od Allah subhanahu wa ta'ala, kada će biti od onih koji su minal muhsini, od onih koji čine dobra djela, kada će biti od onih koji su sadiki, koji su iskreni, kada će biti od onih, kada će biti od onih na nekoliko stranica, obraća se onome koji čita i kaže mu, kada ćeš biti od onih, kada će biti od onih, jer Allah subhanahu wa ta'ala, jer je toga objavio Kur'an, i zato kaže da čovjek uči Kur'an, kaže Ađurri, kaže jer da sahbahu Kur'ana ju adim bih nafsan. Kaže on lista Kur'an, lista Kur'an, a sa tim listanjem odgaja samog sebe. Pogledajte, lista Kur'an odgajajući samog sebe. I zato je bilo prenosi se celaka, da su tražili sebe, da su tražili sebe u Kur'anu. Pa kaže jedan od njih, kaže, prešao sam Kur'an od početka do kraja, kaže tražići sebe. Gdje sam ja? Gdje me Allah subhanahu wa ta'ala spominje? Spominje li me među onima koji su vaki, koji me spominje oni među onima koji su vaki, kaže sve dok nisam našao sebe, u kuranskom ajetu mi Allah dželešanu kaže وَآهَرُونَ اَعْتَرَفُمْ بِذُرُوبِهِمْ خَلَدُوا عَمَلٍ صَالِحًا kaže među i oni drugi koji su priznali svoje grijehe, kaže pomiješali su svoje dobra i svoje loša. Znači pogledajte kakav je bio njihov ajet da su tražili sebe odnosno svoj hal, po Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, kada u pitanju dava, jer mislim da ovo, da kažemo, jedan dio o kojem posebno čovjek treba da povede nešto. Znači, ovo se poimanje dave u životu svakog od nas. Jer da ga vreću jako pogleda. Ako se mi upitamo, na primjer, kako je većina nas počela krenuti? Ako kažemo, evo, ja sad sebe pitam, sad sebe pitam, kako sam ja počeo krenuti? Vidjet ćemo da odgovor u tome da je došlo neko. Znači nije bio nikakav šejih, nikakav doktor, nikakav magistar koji te koji je mali hadi u džamu. Ili ti je došao neko i rekao, hajde panja. Ili ti je došao neko i dao kaset. Ili ti je došao neko i dao ktim. Znači, tako, na isti način, ko što se dava i živio za vrijeme, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato ćemo vidjeti veliki poznati ashab, veliki broj ljudi da nije prihvatio vjeru sebebu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nego, na primjer, sebebu Ebu Bekra radijallahu ta'ala. Jer kada Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu primio islam, on je išao dalje do drugih i pozivao ih da prime islam. Što znači da je obaveza svakog pojedinca da poziva Allah subhanahu wa ta'ala. I nije to nešto što je obaveza nekog drugog. Znači to je nešto, draga braćo, što je obaveza svakog pojedinca. Međutim, nije stvar tu da čovjek, da samo govorimo obaveza je, obaveza, obaveza je naređivanje, obaveza je zabranjivanje, zna i tako dalje. Nego da vidimo na kakav način nam Kur'an govori o obavezi naređivanja dobro i zabranjivanja zla. Primjer, spomenut ću vam samo jedan kuranski ajet. U istinu ime meni govori mnogo o tome, znači, ako čovjek živi s ovim kuranskim ajetom, mnogo će razumjeti kakva treba da bude, kakva da bude njegov odnos prema nama, prema pozivanju Boga. A to je ajet sura Al-Kahf, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَعَلَّكَ بَاخِرُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّا بُدْمِ هَذَا الْحَدِيثِ أَسْفَرَ Kur'anska ajta sura Al-Kahf gdje Allah dželešanu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraća se poslaniku alejhi salatu ve selam kaže zar ćeš ti svisnuti za njima zar ćeš ti svisnuti za njima ako oni neće da povjeruju u ovaj govor ako neće da povjeruju u koji govor u Kur'an pogledajte prije svega ovaj izraz je došao u kur'anskom ajtu bahi on veliki broj ashaba su ga protumačili znači ne samo u smislu tumahnita za njima nego hoćeš li se ti ubiti hadiru nafsu, kao što je zabilio što Abdel Reza u svom tefsiru sa Sahih Zanadom, od Ibn Abbas radi Allah ta'ala anhu, da je tumačio ovaj kuranski ajet Bafi'un, da ga je tumačio hadiru nafsu. Hoćeš li ti ubiti sebe? Na njihovim trgovima, ala ta'ala, Allah dželešanu ovdje spominje na njihovim trgovima. To jeste, nakon što vidiš trgove, gdje oni odlaze, a neće na prihvatne, na prihvatne vjeru. Znači, kažem, fesir poput čovjeka kojem odu ko me odje neko koga on voli, a kaže ostavi, ostavi njihovi trabe. Po svaki put kada vidi nešto od njih, sjedi se, pa budi je tešno. Jer tako poslanih sallallahu alaihi wa sallam, kada je, kada bi ovi odlazili, kod pozivu, u Allahu subhanahu wa ta'ala amin. Kada bi vidio kako odlaze poslanih sallallahu alaihi wa sallam je bilo teško. Međutim, toliko mu je bilo teško, da su ljudi koji su ga gledali, da su pomislili da će ubiti samog sebe. Toliko su, znači toliko je na njemu bila tuga. Da ovaj kuranski ajet u isto vrijeme bio kritika poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To jeste,
i žali za njima, ali nemoj toliko da žali za njima. Nemoj da žalost za njima. Da bude tolika da ljudi koji te gledaju da misli da hoćeš da se ubiješ. Jer je toliko poslanika sallallahu alejhi ve sellem teško bilo. I zato kažu komentatori Kur'ana da ovo kuransko ajet znači nije da kažemo zabrana da čovjek se žalosti za onoga koji vidi kako pravi bude, nego da u tome bude umjeren. Da u tome bude umjeren. Jer ko što kaže šejh Sa'di, da pretjerivanje u tome, da je to bude afun nefs, da to slabi čovjeku nefs. Da to slabi čovjeku tela i čovjeku volju za Allah. I zato kažem, znači, to je ovo jedna stvar koja je bitna. Da se razumije kada, kada je u pitanju pozivanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer vidimo i kod nas danas, da imamo jednu krajnost ljudi koji uopšte ne postoji žena. Ko će neko krenuti pravim putem, neće neko krenuti pravim putem. Sve jedno. I da Allah Dželešanuhu sačuva taj hal, zadesi čovjek u srcu. I zadesi će ga ukoliko se ne bude družio sa ovim kuranskim ajetom. Međutim, s druge strane ima šumur. Znači ima među nama oni koji su postavili, da kažem, velike ciljeve. To su u redu ispravni ciljeve. Međutim, oni su nemogući za ostvariti. I zato čovjek kada vidi da ne može da ostvari te ciljeve, znači čovjek se ono skahari, što kažem. Znači čovjek jednostavno postane tako ostav, da jednostavno ostavi da nema kaže hajde ljudi. Znači ne može više, ubilo ga je. Zato što misli da hoće da svi ljudi budu takvi, da budu. Međutim, vrijeme u kojem živi, vrijeme u kojem se nalazi, ljudi su potpuno drugačiji. I to ubije. To ubije u njemu taj davec i ruh. I zato draga braću, kao što komentator Kur'ana kazuje, jeste da u toj stvari treba da bude umjerenost. Znači treba da bude, jer vidimo da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao toliko da su neki ljudi koji su ga posmatrali, da su pomislili poslanik sallallahu alejhi ve sellem će se ubiti. Međutim, s druge strane, ne treba, ne treba da bude pretjeran. U isto vrijeme, kada vidimo naredbu dana, prva naredba dana, i kako treba da bude dana, odnosno od prvih naredbi, gdje su oni kuranski ajeti koji su objavljeni u Mekanskom periodu, gdje se govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o tome je da je poziva. Pa između ostalog u suri Furqan se kaže وَجَاهِدُهُ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. I ti sami, to jeste sa Kur'anom, ovdje se mi odnosi na Kur'an, ti sami sa Kur'anom, protiv njih se bori velikim džihadom. Protiv njih se bori velikim džihadom. Ovdje se misli na dao. Ne misli se na džihad, u smislu džihada koji je objavljen poslom, medijskom periodu. Zato što ovaj Kur'an se kaže Mekanski. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala i tu da'u naziva velikim džihadom. Međutim, ovdje ukaziva da treba ovdje da bude sa Kur'anom. I zato ako pogledamo u primjere ljudi koji su primjeli Islam za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od stvari koje ćemo naći jeste da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivali i proučili nešto od Kur'ana. Kao što to bio slučaj sa Abubekrom radijallahu ta'ala. Da je došao Abubekr Allahu poslaniku alejhi ve sellem i rekao Muhammed, šta je? Nema te kaže na onih našim sinima je slobi, ljudi za tebe kažu da si to i to, ljudi za tebe kažu da rastavljaš porodce, ljudi za tebe kažu da grbiš naše govore. On kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, istina. Kaže istina. Kaže fa inni rasulullah. Kaže ja sam poslanik od Allaha. I kaže se u Kur'an alihi wa ta'ala. A zatim koji kaže proučio jedan dio, proučio jedan dio Kur'ana. Draga braćo, takođe, kada je u pitanju akida. Kada je u pitanju akida, ono to što smo vidjeli, što je bio glavni izvor, i što treba da bude jedan izvor, misle Kur'an. Pogledajte, mi ponekad pogrešno razumijemo stvari akida. Znači, akida, jednog vjernika, jednog muslimana, to nisu samo neke teorije o kojima čovjek raspravlja. Akida je nešto što ostavlja trag na čovjekovom životu. I zato pogledajte kako su prve generacije učile akidu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisu učili u smislu da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio vjerujete tako, vjerujete tako, vjerujete tako. To su islamski učenjaci kasnije pisali. Jer islamski učenjaci su kasnije pisali djela iz akide kada su počeli da se pojavljuju novotarije u akidi. I kroz te pisanja su ukazivali na neispravno pojma. Međutim, način na koji su prve generacije učili akidu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da vidimo od ashaba jeste bio kroz Kur'an. I kada Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu nešto kaže da to prihvati i da to sprovede u praksu i da to ostavi traga na njegovim životima. Jer ako pogledamo novotarije koje su nastale, vidjet ćemo sve da su to bile stvari koje su uzrokovale da to vjerovanje i to ubjeđenje ne ostavlja pozitivne tragove u životu muslimana, odnosno u životu muslimana.
odnosno u životu muslimana. I zato, na primjer, jedna stvar koja je bitna, jeste da pojim da dobro, kada govorimo o novotarijama, novotarija ima mnogo. I novotarija se razlikuje. Nije svaka novotarija ista. Neka novotarija velika, neka novotarija mala. Neka novotarija ostavlja traga, velikog traga, na čitavu zajednicu, na umet, a neka novotarija ne ostavlja. Neka novotarija postaje novotarija samo za ono kako ih čini. I zato čovjek kada govori o novotarijama, mora da razumije novotariju, da razumije suštinu te stvari koja je nova u vjeru. Ne samo da misli novotarija je to, ne. Danas u našem vremenu ima puno više novotarija, ima veliki broj novotarija koji ostavljaju velikog negativnog traga da umet poslanika sallallahu alaihi wasallam, nego što su to ostavljali neke novotarije koje su pojavljivali prije. Naprimjer, danas imate jednu novotariju koji zastupa veliki broj, ili da kažemo jedan broj onih koji govore Allahu subhanahu wa ta'ala vjer, naprimjer koji kažu da u islamu nema džihada osim odbrana trenutka. Znači da u islamu samo ima džihad i difa'i, odbrana džihad. Međutim, sad da kažu da muslimanska vojska, da halifa, ode u neko mjesto i da rakne protiv toga. Ono ko se došlo u sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam, da ih pozove la ilaha illallah, ako odbiju da ih pozove da prati džiziju, ako to odbiju, da vodi rat protiv, kaže da to nema. Kaže to nema. Nego je samo u islamu je došao i sve one ajete koji su došli, tumače u svoj korist, svi oni ajete koji su došli, oni govore u stvari samo o odbrani. Znači, pogledajte, jedno ovako pojmanje je nešto što ubija davu u njenoj osnovi. Pogotovo kada se sa tim vjerovanjem pomiješala akida džabrija. Znači, pogledajte, mi ponekad da iđemo na to da ima, da je tamo bila jedna sekta koja se zvala džabrija. Međutim, ne razumijemo šta je to. Znači, jedna sekta koja se pojavila još dava, u prvim stoljećima, koji su vjerovali, koji se zovu džabrije, koji su vjerovali da čovjek sve što čini, da čovjek u stvari u svojim djelima nema izvora. Da čovjek u svojim djelima nema izvora. Nego Allah će našanu ono što ti je dao da ti učiniš zinalu ili da učiniš to, to je kada je da Allah će i ti se ne smiješ tome suprastane. Pa nevo da neke predaje koje su da Allah će našanu se čuo. Neki svoji skrbenika. Pa kažu, na primjer, došao čovjek, našao svoju ženu kako zinalu će sa neki. Našao svoju ženu, zinalu će. I uhvatio je, i znao što će ono, šta radiš? Kaže na njemu, ovo je kada je da Allah će kaže, ne smiješ se prastane tome. Kaže on joj, kaže, spasila smo ženu. Spasila smo ženama kada smo podučila čovjeka. I drugi je tako. Danas takvi, danas ti vjerovanja imam među nekim onima koji govore, koji pozivaju Allah subhanahu wa ta'ala, pa danas neki izađu na televiziju kažu, dobro, kaže, ako je čovjek nezadovoljan, to zato što je tamo ima neka osoba koja se suprotstavlja dalje. Kaže, on se suprotstavlja Allahu dželle šanuhu kadru. Ona je kaže koji ima preveliku volju i želju da ljudi, da svi ljudi postanu muslimani. Kaže, on se suprotstavlja Allahu dželle šanuhu kadru. Znači, pogledajte kako ta stvar ostavlja traga. I po vjerovanju tih ljudi, znači čovjek ono muslima, ako neko primi islam, alhamdulillah, ako ne primi, alhamdulillah, međutim jer sve, znači čovjek ne smije da se suprotstavlja Allahu dželle šanuhu, da se suprotstavlja Allahu dželle šanuhu kadru. I onda kažemo druga novotarija. Novotarija vahda tu adjan, jedinstva religija. Novotarija jedinstva religija. Te ljudi kažu, ja nas drmano, vama je poznano, da ima veliki broj danas kod nas, takozvani ti intelektualaca, ili koji sebe nazivaju islamskim učenjacima, koji zastupaju ideju vahda tu adjan, jedinstva religija. I kažu, današnji kršćani, oni su naisti, oni su vjernici. Ako su u svojoj vjeri, današnji židovi, oni su vjernici. Mi muslimani smo vjernici. Ovo je došao učenje nama presuditi na sudnji dan. Znači, pogledaj, čovjek ako uđe u suštinu tog govora, ako uđe u suštinu tog govora, kakva veza ima da čovjek petkom ode na džum, da subotu svetkuje pošto je svetkuju židovi, da ne dajmo ode u crkvu i da se svim tim djelima približava, da se približava Allahu subhanahu wa ta'ala, nema nikakve zabrane. Ako kažemo da je sve to ispravno, ili kako neki oni kažu da su sve to putevi koji vode do Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže sve te današnje vjere, sve te današnje religije, svi ti današnji pravci, kaže, sve su to putevi koji čovjek da približavaju uzvišenom tvorcu. Znači, pogledajte ti daleta i ti zavoda, onda nema sumnje da čovjek, je da kažemo, zajednica, ukoliko bude je kod Islama, kakve mišljenja, kako će to nije biti prisutno, da kažemo, suprotstavljanje, Alisu,
koji dođe, nego će reći, kao što se dešavalo kroz istoriju islama, da ljudi koji su bili pod takvim, kada je došla okupacija, kada je bila okupacija, šta ja znam, Alžira i tako dalje, došli su neki šehovi koji su rekli, da ovo su ulazi Abra, ovo su ljudi koji su naši, naši mali, naša halika. Dođu, na primjer, Francuzi, mu kažu, njima je obaveza pokornost. Zbog čega? Zato što to kaže, ako se suprotstavljaš njemu, suprotstavljaš sa Allahom, zbog čega? Kada? Znači, oni se dođu u šehovi i tako dalje kažu, znači, ne smiješ njima suprotstavljati, to suprotstavljanje Allahom, zbog čega? Znači, zamislite koliko to ostavlja trag, koliko to ostavlja trag, znači, da, ovaj, na jedno, na jedno vjerno. U svakom slučaju, znači, da ne dulimo, sve su ovo stvari koje ukazuju i upućuju na jedno, a to je, znači, rezime kolasati u kaumu. Na prve generacije, znači, vidjet ćemo kakav su imali pristup prema Allahu za našavu mislim. Znači, kada je u pitanju akida, i kada je u pitanju ahlak, i kada je u pitanju halal ahlak, i kada je u pitanju da'a, da su razumijevali da je izvor svim tim stvarima Allahu za našavu, to jeste Kur'an. I zato da ja kažem, ne može da'a neka, neka sahra, neko islamsko buđe, koji se pojavi u nekom mjestu, u nekoj sredini, ne može da bude uspješna, ukoliko prvi temelj te dane i te sahne i te reforme neće biti Allahom za našavu. U svim ovim segmentima koje smo spomenuli, ne može da bude tako mladna, da budu mladi ljudi koji ne znaju istinu da će Allahom za našavu. Koji ne poznaju onoliko koliko mogu Kur'ana nakon, koji ne znaju značenje onoliko koliko mogu, kaže onoliko koliko mogu od onoga što znaju. Znači, ljudi koji će se potpuno posvijetiti Allahom za našavu knjizi. Jer vidjet ćemo da sve druge nauke, i nauka o hadisu, i nauka o fitne, sve to usko vezane za Kur'an, za Allahom za našavu knjizi. Neće ne naći nijednu, skoro nijednu fiksku meselu, a da se prvi dokaz tebe sve ne spominje kur'anski ajet, govor Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, ne može draga, znači, da bude među nama, da naša da'a, naša sahva, bude na nekim drugim temeljima, a ne na ovim temeljima. I zato vam kažem, znači da ovo je jedna stvar o kojoj treba mi dobro da razmislimo. Zato što se dešava, znači vidimo dosta puta omladu koji su ljubomorni kada pitaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjera. Međutim, znači ljudi ne poznaju ljudi učenje Kur'ana. Znaju veoma malo Kur'ana na pamet. Znači, vidi se da imaju mogućnost da znaju što više. Ne, ne obhode se prema ljudima kojima Allah je dao da to znanje kako treba. Subhana neki dan slušao predavanje šeha Muhammeda Hasana, poznatom dalje, koji govori o tome kako čovjek treba da se ponaša prema onome kome je Allah Želešanu dao da cijelu knjigu poznaje na pamet. Normalno, kaj da poznaje cijelu knjigu na pamet, on ima poseban iman, na njegovim plećima je poseban iman. Međutim, kaže šeha Muhammed Hasan, kaže da tog čovjeka trebate poštovati, i ako vidiš kod njega neku stvar da je pogrešna, kaže da mu na lijep način priđeš i da ukažeš, jer ta srca, ta srca, pogledajte da ovo što je Muhammed Hasan, kaže ta srca, da nisu bila čista, da nisu bila čista, Allah Želešanu ne bi dao da njegov govor od početka do kraja se nađe u tim srcima. I to dobro zapamtite. Da jedna mjera, kako čovjek da vidi svoje srce, kao što govori Osman radijallahu ta'ala anhu, wallahi, kaže wallahi, tako mi Allah, kaže da su naša srca čista, kaže nikada se ne bi zadovoljila Kur'an. Da su naša srca čista, kaže ma šerija Kur'an, nikada se ne bi zadovoljila. Nikada se ne bi zadovoljila Kur'an. I zato čovjek vidi, nekada otvore Kur'an, može ući dvije stranica, nekada može ući dvije stranica. Nekada mu teško, nekada može mu spašava džuz da prouči, nekada mu nekoliko stranice, zbog čega je srce. Znači da je čovjek ovo srce čisto, koliko je čisto, koliko može učiti pravi. Znači ovo je jedna mjerila, jedna mjera koja je došla u govoru ashaba, tabina i islamsku učenjaka sve dan danas. I zato srca oni koji su naučili Allahu će prešavati u knjigu na pamet. Što znači poštenje? Došlo u govoru. I poslanika sallallahu alejhi ve sellem, veliko poštivanje oni koji poznaju Allahu će prešavati. Jer ta srca da nisu bila čista, Allah za našavu ne bi dao da se u tim srcima nađe Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalno ne si jeste da Allah za našavu se čuva. Nekada Allah za našavu neko ne dađe, srce mu bude čisto da se srce ispravlja. Znači, neko nauči Allahu za našavu knjigu i posle toga šta? Znači, postane laki, postane onaki. Allah za našavu se čuva, ima onih znači, naučili su Allahu za našavu knjigu, propuštaju namaz, da Allah za našavu neko se čuva. Međutim, mi smo dobili svjedoci i drugi ljudi koji su bili tu, hranjali, pa da li Allah uzim rešavu na seću. Međutim, Allah je rešavu dao, Allah je rešavu seću na ostavi. Da čovjek ostavi. I zato ga ja kažu, ova dava, ova sahra, mora prije svega da bude vezana za Kur'an.
Jer pogledajte također, sad smo ovdje spomenuli ljudi koji su bili sa nama, ili da kažemo ljudi koji su bili omladina koja je dolazila u džamiju, kanjala, pa ostala. Ostala nama, zalazila šalju, sad čuva. Počeo biti alkohol, radio se stvarima, kupka i džamije kada koji imaju vijek. E sad ime mi recite, a vi svi znate nekoliko takve. Jer ima li ja neko od njih da je neko napustio u vjeru, zato što je posudio u vjeru? Zato što je neko, ja više ne vjerujem u Allah. Zato što je neko, ja ne vjerujem u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što je neko, ja ne vjerujem više u sudnji dan. Ja sumnjam sad, niko od njih nije. Međutim, ostavili su radi dunjala. Ostavili su radi ljubav prema dunjalu, prema iskušenjima koje taj dunjal otvori. Međutim, čovjek koji se druži sa Allahom, koji je šanom, pogledajte na koliko mi je sallat u Lešanu u Kur'anu, na razne načine govori, na razne načine govori o tome. Međutim, kada se srce druži sa takvim, kada se srce druži sa Allahom za Lešanu govorom, ne može, odnosno u svakom slučaju će ga više sačuvati i sačuvat će ga prvo ako bude od onih koji se ne druži sa Allahom za Lešanu u Kur'anu. U svakom slučaju, kao što rekao, namjera ovoga predavanja jeste da što više da znamo da u svakom pogledu, bilo kada je u pitanju teorija, kada je pitanje praksa, da sve te stvari moraju prije svega da budu vezane za Allahu subhanahu wa ta'ala govor i da ova mubarek sahra koja se nalazi, koja je u velikom slučaju prisutna i na našim prostorima, da bi bila još uspješnija, da prije svega još više mora da bude vezana za Allahu subhanahu wa ta'ala govor. Da kuli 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 hada, wa astaghfirullah. Allah.